Teslički karate klub Tigar i ove godine potpisuje se kao glavni organizator internacionalnog karate turnira Teslić Open. Na ovom tradicionalnom sportskom događaju učestvovalo je 17 klubova iz Republike Srpske i Federacije BiH kao i Srbije. Svoje vještine su pokazali u katama i borbama, ekipno i pojedinačno, u svim uzrasnim kategorijama. Samo takmičenje svrstano je u kalendar Karate Saveza Republike Srpske. Ima ukupno oko 400 takmičara. Ove godine je nešto manje u odnosu na prethodne godine, jer mi smo od prošle godine u VKF-u, u drugom sistemu takmičenja, tako da svi se još nisu preregistrovali, tako da ove godine imamo nešto manje učesnika, ali se nadamo da ćemo u narednim godinama imati turnir kao i nekad i još bolji kao što je bio do sada. I ovogodišnji internacionalni karate turnir Teslić Open svrstan je u program obilježavanja 6. aprila dana opštine Tesliće i krsne slave Sabor Svetog Arhangela Gavrila, koja se praznuje 2 dana poslije. Generalni sponsor ovog, kako ga mnogi nazivaju, sportskog mitinga je načelnik opštine Milan Miličević. I još jedna od manifestacija koje uvijek i redovno pomažemo u ime opštinske uprave Teslić iz budžeta opštine. Promocija zdravog života, promocija mladosti, zdravlja, sporta je ono što je jedan od zadataka opštinske uprave. Želim svim učesnicima naravno mnogo uspjeha i što manje povreda, a u sklopu obilježavanja dana opštine Teslić bit će još i ostalih manifestacija koje ćemo propratiti. Turnir je, kako to obično i biva, završen proglašenjem najboljih i dodjeljivanjem nagrada.